Lijep pozdrav poštovani gledaoci, pratite dnevnik televizije Slon iz čijeg sadržaja izdvajamo. U toku procjena zdravstvenog stanja maloljetnika iz Lukavca. Ukinut PDV na doniranu hranu u Bosni i Hercegovini. Civilna zaštita grada Tuzla upozorila građane na moguće poplave. BH Zmajevi sutra putuju u Lisabon, igraju meč sa Portugalom. Nastavnik koji je ranjen u pucnjavi u osnovnoj školi Lukavac gradi i dalje je na odjelu intenzivne njege. Isključen je sa respiratora, trenutno je stabilan, ali je stanje i dalje izuzetno teško i provodi se dodatna dijagnostika, potvrđeno je sa Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Otac djeteta koje je jučer upucao nastavnika predat je u nadležnost tužilaštva Tuzlanskog kantona. On je osumnjičen za dva krivična djela. Ispitaće se i poduzeće se dalje mjere u odnosu na njega, a kako navode iz tužilaštva Tuzlanskog kantona, najvjerovatnije će biti predložena mjera pritvora. Istraga u slučaju maloljetnih počinilaca krivičnih djela vodi se sa posebnim senzibilitetom, te se informacije u tom slučaju oprezno iznose u javnosti. Gdje će biti smješten maloljetnik iz Lukavca, kako je došao do oružja i koje će korake poduzeti nadležni, neka su od pitanja na koja svi očekuju odgovore. Mi ćemo pokušati doći do odgovora, a evo što smo saznali. Pucnjava u Lukavcu u kojoj je učenik ranio nastavnika pokrenula je brojna pitanja, naročito ona koja se tiču krivične odgovornosti. U ovom, kao i drugim slučajevima kada krivična djela počine osobe mlađe od 14 godina, istraga se vodi sa posebnim senzibilitetom. Ovaj slučaj ponovo je u žižu javnosti stavio i dodatni problem, a to je boravak maloljetnika osumnjičenih za teška krivična djela. Ovo lice je nakon obrade upućeno na nadležnu psihijatrijsku kliniku radi procjene njegovog zdravstvenog stanja. Imajući u vidu da mi na UKC u Tuzli nemamo posebno odjeljenje za maloljetnike i adolescente, on je tokom noći upućen na dalje postupanje na nadležnu kliniku u Sarajevu. Osim toga, postavlja se i pitanje kako je maloljetni učenik došao do oružja. Mehanović ističe da se radi o nelegalnom posjedovanju oružja u porodici. Djed ovog djeteta imao dozvolu, međutim, nakon što je djed umro, onaj otac djeteta je trebao taj pištolj da vrati nadležnoj policijskoj upravi, što se nije desilo. Dan poslije situacija se još ne smiruje, a reakcije pristižu sa svih strana. Ono u čemu se slažu i roditelji, ali i nadležni, jeste da su ove situacije prilika za ujedinjenje svih članova društva. Kad kažemo o tome ko je zakazao, možemo reći da smo svi zakazali, naravno neki više, neki manje, porodica najviše, degradira nam sistem vrijednosti u društvu. Trebamo sjesti, vidjeti šta to treba promijeniti u našim propisima, kako možemo pomoći toj djeci koja su očigledno, imamo učenike u školama koji su odgojno zapušteni i jedan plan rada koji ne može se preko noći napraviti, trebamo svi zajedno da uradimo. Kada sistem zakaže, ne smijemo zakazati mi. To su naša djeca, mi moramo biti spremni i mi moramo da izgradimo svoje resurse i vještine i oni koji znaju da pomognu onim koji ne znaju. Svi se moramo zajedno ponovo ujediniti prema istom cilju da bi stvorili bolje društvo i našu djecu odgojili u pravom smjeru da budu dobri sebi i porodici i zajednici. Da se ovakve stvari ne bi ponovile, potrebno je preventivno djelovati. To, kako kažu iz Društva socijalnih radnika Tuzlanskog kantona, podrazumijeva zapošljavanje socijalnih radnika u školama, jer ih u kantonu trenutno nema ni u jednoj. Jako malo se razgovara s djecom, sve više djecu odgajaju mediji i zbog tog je potrebno da socijalni radnik bude dijelom stručnog kadra u svim odgojno-obrazovnim institucijama na području naše kantone. Iz sindikata obrazovanja istakli su kako su nastavnici već duže vremena izloženi pritiscima, kako učenika, tako i roditelja, te kako trpe razne uvrede.
Ako nemate disciplinu, optuže vas da ne znate radi svoj posao, sve na teretu nastavnika i na neki način stavlja nam je i metu, da kažem drugačije, mi smo predmet frustracije, dakle na nas frustracije i roditelji i učenici, dakle na nas se može i galamit, na nas mogu da nam i, da se dakle, upućuju nam psovke, da nas i fizički zlostavljaju, na kraju pucaju, a mi sa druge strane apsolutno nikakvu zaštitu nemamo, to se mora promijeniti. Iz Sindikata osnovnog odgoja i obrazovanja Tuzlanskog kantona insistirat će na zahtjevu upućenom svim nadležnim da se napad na nastavnika tretira kao napad na službenu osobu. U povodu događaja u osnovnoj školi Lukavac saopštenjem za javnost oglasio se i aktiv direktora osnovnih i srednjih škola Tuzlanskog kantona, kojim osuđuju nasilje i apeluju na sve relevantne institucije da poduzmu sve potrebne korake kako bi obezbijedile sigurno okruženje za učenike, nastavnike i sve koje djeluju u obrazovnom sektoru. Vjerujemo da će nadležni provesti temeljitu istragu kako bi se utvrdili uzroci i okolnosti ovog incidenta, navodi se između ostalog u saopštenju. O aktuelnoj sigurnosnoj situaciji u školama u Federaciji Bosne i Hercegovine sutra će se razgovarati i na hitnom sastanku kantonalnih ministara i ministrice obrazovanja i nauke Federacije Bosne i Hercegovine. A vlada Tuzlanskog kantona će u utorak održati tematsku sjednicu o događaju u školi Lukavac Grad, na kojoj bi trebali biti doneseni zaključci sa usmjerenjima i zaduženjima za institucije u cilju osiguranja još većeg stepena bezbjednosti u školama, saopćeno iz vlade Tuzlanskog kantona. Delegati Državnog doma naroda jednoglasno su usvojili izmjene zakona kojim je ukinut PDV na doniranu hranu. Poslanik u predsjedničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Saša Magazinović rekao je da se ovim Bosna i Hercegovina približava Evropskoj uniji te da će imati višestruku korist. Krajnji korisnici i javne kuhinje će imati veliku korist od ovoga zakona. Nažalost, živimo u zemlji gdje se hiljadama mjeri broj ljudi koji su u stanju potrebe za hranu. Gradovi i opštine će imati korist zato što oni danas iz budžeta izdvajaju novac za hranu, za kupovinu hrane za javne kuhinje, a sada će biti hrane mnogo više jer ćemo je dobijati kroz donacije, a taj novac će moći biti upotrebljen za nešto drugo. I na koncu privrednici. Privrednici su ti čiji je ovo interes, jer i do sada, bez obzira što se plaćao porez na donacije, oni su donirali, ali ne veliki dio, veći dio je uništao. Ured Američke agencije za međunarodni razvoj u Bosni i Hercegovini nazvao je ovo povijesnom odlukom. Zahvaljujući dosad nezabilježenom jedinstvu među političkim strankama, Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine jednoglasno je usvojio tu odluku dajući građanima nadu u bolje sutra. Upravo usvojeni zakon o dopuni zakona o porezu na dodanu vrijednost omogućit će doniranje hrane u vrijednosti od oko 130 miliona konvertibilnih maraka godišnje onima koji sebi je ne mogu priuštiti, navodi se između ostalog u saopštenju. Isplata dječjeg dodatka i plaća roditeljima njegovateljima za maj počet će naredne sedmice. Za ove namjene obezbjeđeno je oko 13 miliona konvertibilnih maraka. Isplate su odobrene za sva pravosnažna rješenja koje su zaključili nadležni centri za socijalni rad, odnosno općinske službe socijalne zaštite kroz elektronsku bazu podataka, saopšteno iz Federalnog ministarstva rada i socijalne politike. Na snazi je narandžasto upozorenje Federalnog hidrometeorološkog zavoda zbog obilnih padavina koje se na području sjeveroistočne Bosne očekuju i sutra. S obzirom na prethodna iskustva i mogućnost novih poplava, služba civilne zaštite grada Tuzla izdala je upozorenje građanima da zaštite svoju imovinu.
Nakon samo jednog sunčanog dana u ovoj sedmici najavljene su nove i to intenzivne padavine. Nadležne službe su izdale i upozorenje zbog potencijalnih poplava, koje su već nekoliko puta u posljednjih mjesec dana pogodile Tuzlanski kanton. U slučaju novih problema, gradska civilna zaštita je spremna da reaguje, ali upozoravaju i građane da zaštite svoju imovinu. Znači, ni pošto se ne približavati vodotoku, bujice se dešavaju u roku od 10 minuta, znači to je jako kratko vrijeme za reakciju. Svaki od naših sugrađana zapravo zna da li mu je objekat mjesto stanovanja, rada, boravka, da li je izložen riziku od poplava ili eventualno riziku od klizišta. A kakve probleme mogu uzrokovati poplave i klizišta najbolje znaju ljudi koji su 2014. godine pretrpjeli ogromne štete. Među njima je i Ahmed, kojim je prije 9 godina klizište srušilo dio kuće, a jake bujice su mu odnijeli automobil. Velika je količina zemlje od ozgo počela klizati, tako da je sve pred sebom nosila. Čak je nosila stabla, ovdje su bila već stabla, ovdje, baš ovdje gdje stojimo sada, tu je bilo gore jedno 5-6 metara zemlje je došlo. Vidite ovaj predulaz, to je zemlja je došla tu i to je srušeno bilo. Sve je to srušeno, ove ograde, šta ja znam. Osim Ahmedove, tokom poplava 2014. godine stradale su i brojne druge kuće u naselju Badre. Najveću štetu te 2014. godine pretrpjela je ova kuća iza mene. Od tada do danas ništa nije urađeno, a osim što se može srušiti, ova kuća stanovnike naselja Badre ugrožava i na druge načine. Kuća je punih 9 godina napuštena, a oko nje je visoka trava koja otežava prilaz, što Ahmedu i njegovoj porodici trenutno predstavlja jedini problem zbog životinja koje tu sada borave. S druge strane, ne plaše se novih poplava i klizišta, jer su nadležni riješili problem. Drenažne cijevi su postavili, montirali da prije tog nasipa kojeg su napravili od kamenja, od stijena, postavili su drenažne sijevi da sakupljaju tu voda koja je dole već prodire, da se sakuplja i da se odvodi. Znači, tretman tih voda je vrlo stručno urađen. Međutim, postoje mnoga druga naselja u Tuzli u kojima problem klizanja tla još uvijek nije riješen. Prijava, kažu, u nadležnoj gradskoj službi ima dosta, naročito ovih dana, jer zemlja više ne može primiti vodu, pa tako dolazi do pokretanja klizišta. Očekuje se da će u naredna dva dana pasti od 20 do 50 litara kiše po metru kvadratnom. Narančasto upozorenje izdato je za 15. i 16. odnosno četvrtak i petak. Prostori koji su najizloženiji rizicima uzrokovanim intenzivnim padavinama su centralna, istočna, sjeveroistočna Bosna, kao i cijela Hercegovina. S obzirom na očekivane padavine, iz Gradske službe civilne zaštite pozivaju građane da se u slučaju problema obrate njima na broj 121, a mogu pozvati i vatrogasce na 123, koji će ih dalje uputiti na sve one koji im mogu pomoći. Druga grupa hađija sa područja muftijstva Tuzlanskog stigla je u Medinu. Oko 300 vjernika sa ovog područja obavit će petu islamsku dužnost i dočekati Kurban Bajram na najsvetijem mjestu na svijetu. Mnogi od njih čitav život su priželjkivali odlazak na hađ, a sada će im ta želja biti ispunjena. Muharem i Razija u braku su 50 godina. Sve su zajedno prošli, od lijepih i onih manje lijepih trenutaka, zdravlja, bolesti, pa sve do uživanja u životu sa sedmero unučadi. Jedino što nikada nisu zajedno prošli je odlazak na hadž, sve do sada. Konačno su, kažu, uspjeli riješiti sve kako bi zajedno mogli otići na najsvetije mjesto na svijetu. Prvi put idem, to mi je bila životna želja i sad se stekli uslovi da sam se spremio i da mogu otići da ispunim svoju želju. Poveo sam i svoju hanumu. Šta me očekuje, ne znam kako će mi biti, nadam se da će biti najbolje, svi smo mi pričali kad se ode da se promijeni i na dnevnoj bazi i na svemu. Osjećaj su, kažu, posebni. Radost što će 20 dana provesti u, kako kažu, Božjoj kući, neopisiva je. Lebdim, ne znam šta da kažem. To je neki, ne znam. Jel poseban osjećaj? Poseban osjećaj. Ovo je suze radosnice.
Muharem i Razija su među drugom grupom od 86 budućih hadžija koja je jučer otputovala iz Tuzle. U ovoj grupi je bio i tuzlanski novinar Refik Topić. O hadžu je, kaže, posljednjih godina sanjao. To mu je bio znak da mora ispuniti petu Božiju zapovjed. Kako ćete se osjećati kad idete u Allahovu kuću, kad idete na mezar poslanika Muhameda alejhi salatu vesselam, njegovih ashaba, najodabranijih ljudi umeta, najodabranijih ljudi ovog čovječanstva, obavit ćete hadž kao obred. A s obzirom da Refik radi kao novinar duže od 2 decenije, posao mu je, kako kaže, u krvi, pa je čak na nagovor supruge i na hadž ponio mali dio opreme, kako bi napravio zapise koje će, obećao nam je, rado podijeliti sa kolegama. I ona i nakon nje mnogi ljudi sa kojima sam se susretao kažu da mi upravo od tebe očekujemo neke te doživljaje tog hadža i svih tih dole obreda, pa sam evo za tu priliku ponio neku malu GoPro kameru koja ima dobru rezoluciju slike, pa ćemo nešto, ne obećavam previše, fotografije i video da, ali evo u količinama koje nam trebaju. Riječi podrške budućim hadžijama sa područja muftijstva Tuzlanskog uputio je i Vahid Efendija Fazlović, muftija Tuzlanski. Da se još jednom s vama vidimo, da vam čestitamo, da proučimo zajedno još jednu dobu. A nakon proučene ikrar dove, buduće hadžije uz zagrljaje članova porodice i pokoju suzu radosnicu, ispraćeni su na put na najsvetije mjesto na svijetu. Fudbaleri Bosne i Hercegovine završili su pripreme u Zenici za utakmice kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Sutra bosansko-hercegovački tim putuje u Lisabon, gdje će u subotu odigrati meč sa selekcijom Portugala. Vjeruju u dobar ishod. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine pripremala se posljednjih 10 dana u trening centru u Zenici za utakmice 17. i 20. juna protiv Portugala i Luksemburga. U stručnom štabu zadovoljni su radom ekipe, a selektor je sa saradnicima proveo u djelo zacrtani trening program kako bi reprezentativci bili u najboljoj formi. Svjesni su da će meč sa Portugalom biti težak. Po Portugal ne dao ništa posebno govoriti, svi znamo da imaju igračke igre najveće nivo, imaju osvajača posljednje lige prvaka, već dugo godina su samo vrhom svjetskog nogometa, osim toga imaju tu i Ronaldo koje ne treba ništa posebno reći, ekipa koja ima glavu i rep. Igrači kažu da su motivisani. Gojko Cimirot je do sada za reprezentaciju odigrao 41 utakmicu, a Siniša Saničanin je 21 put nosio državni dres. Odlučni su da ostvare dobre rezultate u utakmici sa Portugalom. Možemo se sjetiti utakmice isto sa Francuskom, gdje su oni bili veliki favoriti. Tada smo odigrali veoma dobru utakmicu i na kraju smo uzeli bod. S tim mislim da u Portugalu isto možemo ponoviti. Ako budemo disciplinovani, ako budemo dali svoj maksimalni trening, mislim da možemo doći do pozitivnih rezultata. Svi znamo kakva je selekcija Portugal i znamo da nas očekuje veoma težak meč, ali naravno mi idemo da igramo fudbal, da damo sve od sebe, da pružimo maksimum i da ostvarimo što je moguće bolji rezultat po nas. Tako da, eto, iskreno se nadam što povoljnijem rezultatu po nas. Zmajevi sutra putuju za Lisabon, gdje će u subotu odigrati meč sa reprezentacijom Portugala. Očekuje ih dodatni trening u toj zemlji prije utakmice koja je na rasporedu u 20 sati i 45 minuta. Rukovodstvo rukometnog kluba Sloboda iz Tuzle dogovorilo je saradnju sa Mirkom Mikićem te ga imenovalo za novog šefa stručnog štaba. Mikić je prethodni angažman imao u Borcu iz Banja Luke. U Olimpijskom komitetu Bosne i Hercegovine svečano je predstavljen bosansko-hercegovački tim koji će od 21. juna do 2. jula učestvovati na 3. evropskim igrama u poljskom Krakovu. Brojnu sportsku delegaciju Bosne i Hercegovine ukupno će predstavljati 75 članova, među kojim je 55 sportista u 8 sportova. Na igrama će učestvovati više od 7.000 učesnika iz 18 zemalja Evrope,
koji će se tokom 12 takmičarskih dana nadmetati u 26 sportova u 29 sportskih disciplina, od kojih je 18 olimpijskih sportova. Bilo bi to sve što sam pripremili u ovom izdanju Dnevnika televizije Slon. Pogledajte informaciju o planskim isključenjima električne energije na području našeg kantona. Hvala za pažnju i ugodno večer.